Zadržavanje na naplatnoj stanici u Staroj Pazovi gotovo da nema, s obzirom da je u funkciji pored ručnog i elektronski sistem naplate putarine. Mi smo iz Kosova, bo treba pak ove SMS-a ili ne znam šta je. Ne koristimo ga, ne stižemo da kupimo aparat, to je to. Znači ipak ručno? Ručno je dalje, kartica, ne. Slabo koristim autoput, tako da uglavnom u kešu plaćam. Jel dugo čekate? Ne. Sad službenim autom idem, imam elektronsku naplatu, ali privatnim moram ovako. Brže, super. Jel dugo čekate? Pa ovo sad ne, na elektronsku naplatu nikad. Iz Puteva Srbije podsjećaju da elektronska naplata putarine omogućava komforniju vožnju učesnicima u saobraćaju, skraćuje vreme putovanja i omogućava vozilima prolazak kroz naplatne stanice bez zaustavljanja, a ujedno predstavlja i jeftiniji vid plaćanja putarine. Sve naplatne stanice rade maksimalnim kapacitetom. Svi naplatni kanali rade 24 časa dnevno bez pauze i u tu svrhu smo povećali broj inkasanata i drugih zaposlenih na naplatnim stanicama. Svakako uz dobru organizaciju rada, uz elektronsku naplatu putarine ne očekujemo veće zadržavanja i očekujemo da ovaj vikend protekne u najboljem mogućem redu. Pored toga, učesnicima u saobraćaju je omogućeno da se putem portala na autoputevima i aplikacije za mobilne telefone informišu o eventualnim zadržavanjima na naplatnim stanicama, prekidima saobraćaja, stanju kolovoza, vremenskim prilikama i drugim neophodnim informacijama. Tokom dana u proseku, kroz naplatnu stanicu u Staroj Pazovi u oba smera prođe preko 20.000 vozila. Samo prošlog vikenda, kada se proslavljao katolički Uskrs, kroz naplatnu stanicu u Staroj Pazovi u oba smera prošlo je preko 75.000 vozila. Bar isto toliko se očekuje i ovog vikenda, kada su se poklopili i pravoslavni Uskrs i prolećni raspust đaka. Na vidljivim mestima u zoni naplatnih stanica postavljena su obaveštenja vozačima da pripreme tačan iznos novca za plaćanje putarine na srpskom, engleskom, nemačkom i turskom jeziku.